stav SDP-a je da je sada vrijeme da se antidejtonske i antiustavne aktivnosti u obliku referenduma u Republici Srpskoj zaustave, to je da se odluka o referendumu poništi i da se sankcionišu oni koji su odgovorni za ono što je okarakterisano kao napad na Dejtonski mirovni sporazum, to je mir u Bosni i Hercegovini. Vijeće za implementaciju mira, odnosno visoki predstavnik, razmatraće moguće sankcije zbog odluke o referendumu, a sve izvjesnije i njeno poništenje.